Biciklistički klub Perun iz Nikšića organizovao je na stazi Trebjesa drugi kup Crne Gore u planinskom biciklizmu. Na ovom atraktivnom takmičenju učestvovali su ekipe iz Podgorice, Bijelog Polja, Pljevalja i Nikšića. Biciklisti Rudara su ostvarili dobre rezultate u kategoriji kadeta. Dejan Vojinović je osvojio drugo mjesto, u juniorskoj kategoriji Božidar Knežević je osvojio treće mjesto. Goran Cerović u kategoriji Under 23 bio treći. Današnji kup koji je održan ovdje u Nikšiću na Trebjesi stvarno je bio organizovan na najvećem mogućem nivou. Mislim da ovako nešto trebaju svi gradovi i sve opštine da podrže. Stvarno puno zahvalnosti biciklističkom klubu Perun iz Nikšića koji je ovo odlično organizovao. Što se tiče biciklističkog kluba Rudar, mislim da ćemo i mi nešto preduzeti u ovome. Učimo, na primjer, evo kao danas od Peruna, da to bolje organizujemo nego, na primjer, prošle godine, koja je bila isto dobro organizovana trka. Današnjim takmičenjem sam djelimično zadovoljan zato što sam se nadao još jednom ili dvije medalje, ali imali smo 2 gumi defekta, tako da smo osvojili 3 mjesta, jednu srebrnu i 2 bronzane medalje. Mislim da će na sljedećim kupovima biti uspješnije. Radit ćemo na tome da bolje to više treniramo. Ovog puta je Tempo iz Podgorice odnio 8 medalja. Oni su imali više vremena za trening, kod nas je bilo hladno, tek smo počeli da treniramo prije mjesec dana i mislim da ćemo uspjeti sredinom ljeta da osvojimo više medalja. Mi imamo u planu ove godine još da se održi 4-5 kupova, jedan će od tih biti u Pljevljima. Imamo Balkanijadu 13. jula koja će se održati u Bijelom Polju. Imamo problema sa financijama, ali nadam se da će i opština Pljevlja podržati ovaj klub i da ćemo uspješnije se takmičiti i možda se javi i neki sponzor. Takmičenje je bilo organizovano na visokom nivou, prije svega zahvaljujući biciklističkom klubu Perun iz Nikšića. Dragi moji Pljevljaci, pozdravljam vas odavde iz Nikšića sa Trebjese. Nadmorska visina 752 metra. Upravo je završen drugi kup Crne Gore u planinskom biciklizmu, trofej Trebjesa. Što se organizacije tiče, proteklo je sve savršeno. Povreda nije bilo. Pošto je ovo nedelja Crvenog krsta, mi smo na dužinom staze imali 6 ekipa podmlatka iz Nikšića prve pomoći. Imali smo za osvježenje 5 zona takmičarima. Sudija je bio Goran Rakić iz Tivita. Delegat takmičenja bio je Danilo Grbović iz Žabljaka. Ono što su oni dali napismeno, to je trofej Trebisa, najljepše organizovano takmičenje do sada u Crnoj Gori. Ono što mogu da kažem kao direktor ove trke, da je organizacija bila na savršenom nivou. Trofej Trebisa otišao je u Podgoricu, biciklističkom klubu Tempo. Mislim da smo mi ekipno zauzeli treće mjesto. Prvi da su bili iz Tempa Podgorice, a drugi Ciklomon. Međutim, ono što je meni bilo važno kao organizatoru i direktoru ove trke, da je sve proteklo savršeno. Da povreda nije bilo, da odustajanja nije bilo. Gotovo svi takmičari su završili trku. Najmlađi učesnik je imao svega 12 godina. Staza je bila, kako sam rekla, savršeno pripremljena. Ono što moram da kažem, da se zahvalim mojim pokroviteljima. Ovo je zajedno sa turističkom organizacijom Nikšić organizovano. A pokrovitelj svega ovoga je Vlada Crne Gore, Crnogorski olimpijski komitet, opština Nikšić, nacionalna turistička organizacija. Zahvaljujem se Centru iz oblasti održivog turizma, CHF-u, USAID-u i tako dalje. Hvala vam što je ovo ispalo ovako kako je ispalo. Mi smo jedan od nevladinih organizacija koja je praktično podržala ovaj projekat. Željeli smo da podržimo klub Perun zato što smo imali prilike da vidimo jedan izuzetan entuzijazam članova kluba. Dolazili smo na Trebjesu pre nekih mjesec dana gdje smo imali prilike da vidimo da je Trebjesa bila dosta devastirana jednom velikom količinom smeća i otpada koja se nalazila svuda ovdje u okolini ovih terena gdje se sad održavala staza i imali smo prilike da vidimo jedan veliki entuzijazam kluba koji je potpuno volonterski čistio i gradio tu stazu. Moram da kažem da se nakon podrške koju smo obezbijedili od našeg donatora CHF-a, odnosno USAID-a, priključio jedan značajan broj sponzora koji su pomogli gospođi Ani Petrović da održi ovo izuzetno takmičenje i ja mislim da bi ovo moglo da bude primjer svim opštinama u Crnoj Gori, pogotovo opštinama na sjeveru, s obzirom da čujem da je ovo Pljeveljska televizija. Ja se nadam da će opština Pljevlja biti možda sljedeća opština u nizu koja će organizovati jedno ovako divno takmičenje.
Mislim da ima puno razloga da se omladina uključi što više u ovakve projekte, zato što vidimo da omladina nema puno načina da kreativno provodi svoje vrijeme. Biciklizam kao i planinarstvo i planinarenje je praktično, to su sportovi koji zaista čine da ljudi zavole svoju zemlju, da nauče nešto o ekologiji. Obično su dobri sportisti i dobri studenti, kasnije radnici, tako da na neki način smatramo da bi opštine i lokalne samouprave trebalo da podrže entuzijaste u klubovima i da na neki način imamo više ovakvih događaja u Crnoj Gori. Posebno je značajan rad Branka Cerovića koji je uredio stazu za takmičenje. Pa mislim da je trka protekla savršeno. Da je organizovano, što do sad nije nijedna trka u samostalnoj Crnoj Gori organizovana. I možda i na nekom širem nivou. Svi takmičari su zadovoljni, kako organizacijom, tako stazom. Mi smo se potrudili da maksimalno uredimo stazu i što su pojedini prokomentarisali da ovo od danas postane standard za održavanje brdskih trka u Crnoj Gori. Ovakva organizacija i ovako uređene staze. Najuspješnija je bila ekipa Tempo iz Podgorice sa osvojenih 8 medalja. Planinski biciklizam kao atraktivan sport veoma je popularan. Naša ekipa je srela turiste iz Rusije i Italije koji su Crnu Goru posjetili biciklima. Siena, Italia. Italia, forza Siena. Viva la Torre. Alessandro, Stefano e Mauro. Il Cenone è uno squadrone. Arrivederci! Mogućnosti razvoja ovog sporta svakako će biti u vezi sa razvojem turizma na sjeveru Crne Gore.